Nezaposleno stambeno zbrinjavanje i izdvajanja iz lokalnih budžeta najveći su problem boračkih organizacija sa područja 6 opština Stare Hercegovine. Nezaposlenost oko 20.000 pripadnika boračkih kategorija u Srpskoj, među kojima je najviše, gotovo 16.000 demobilizanih boraca, problem je čije rješavanje traži pomoć resornog ministarstva i fonda PIO. Da vidimo kojim modelima i kako to sukcesivno, onako kako bi ljudi, kada bi ispunili minimalne uslove za penziju, 65 godina starosti, 15 godina staža, kako da riješimo tamo taj uglavnom nedostatak staža da bi ljudi bar ostvarili minimalnu penziju. Nezaposlenost je na vrhu problema i u Staroj Hercegovini. Sa njim se lokalne zajednice ne mogu same nositi, ističu rudom i upozoravaju na alarmantno iseljavanje stanovništva sa ovog područja. Jedan od osnovnih načina kako se to može zaustaviti jeste upravo otvaranje novih radnih mjesta, zaustavljanje mladih ljudi, a naravno u tome sigurno mora imati prednost i posebnu pažnju porodice poginulih boraca i inače boračka populacija. Borci Stare Hercegovine ističu i neophodnost nove uredbe za stambeno zbrinjavanje koje na ovom području još nije završeno. Da se usvoji do kraja ove godine i naravno da uđe u budžet za 2018. i da do godine počnemo sa rješavanjem. Velika pažnja posvećena je i saradnji sa lokalnim vlastima i izdvajanjima za boračke organizacije. Istaknuti su pozitivni primjeri, što nije slučaj u Novom Goraždu, gdje je budžet blokiran.